O, pomă, ce bă! Valeri Iisus! Valeri Iisus! Valje, nici nu se pasuje. A, pomaže Bog, kolega Zoltan. Kako je? A, ko što vidiš, dobro. A i nije baš. Kako zdravlje? A, zdravlje dobro, zdravlje dobro. Aj, Bog, za doručak pojedem kilo slanine. Što onda tako izgledaš? Pokiso ko prokiso onaj paprikaš? Ma, tako se i osjećam. Muk. Navaziš više biciklo? Pa, to i jeste problem. Ukrala magu parija, no ništa im nije sveto. Tu sam i ja isto imao taj problem. Mene isto ukrala biciklo, ali mene, ali mene Bog nagradila. Ja sam održao misa, onda sam posebno akcentovao 10 Božije zapovesti, a naglasio sam onaj deo ne kradi. Posle misu mene sačekala moja biciklo ispred crkve. Mudro. Nije ti loša ideja? Pa ja bi trebao tako u nedelju na službi. 100%, ti tako ako uradila, tebe isto Bog nagradila. Hoće. Da ih podsjeti na 10 Božjih zapovesti. A i naročito na onu ne kradi. Hvala, nisu smurani. Hvala, kolega Zoltika. Bog pomogao. A dobra ti bicikla. Kolega, spasuje. Hvala, nisu. Pomaže Bog, Zoltika. Vidim, vratila biciklo, moj savjet pomogla. Pa polovično. Kako to polovično? Evo sad završio službu. I krenem ja da propovedam, da ih podsjetim na 10 Božjih zapovijesti. I krenem redom i dođem do one ne čini preljubu. I setim se gdje sam zaboravio bicikl. Hvala, kolega Zoltika, hvala. Aj, pomoži Bog. Ištenem, pa znam da me je motor. Čekaj, idem tamo i ja.